Sa ciljem da smanje i u potpunosti iskorene nasilje u školama, prosvetni radnici i roditelji zajednički su osnovali poseban klub koji će raditi na podizanju svesti kada se radi o prepoznavanju nasilja, odgoju dece i saradnji sa psiholozima i pedagozima. Cilj je da se u buduće uspostave partnerski odnosi i veća saradnja između roditelja i nastavnika. Klub roditelja i prosvetnih radnika već sada ima veliki broj članova i oni koji su zainteresovani da doprinesu smanjenju zastupljenosti nasilja u školama. Ovo je njihovo prvo okupljanje, upoznavanje i razmjena iskustava, a među članovima ima i stručnih saradnika, pedagoga i psihologa. Koordinatorka projekta Samra Sokolović kaže da će se redovno sastajati kako bi radili na podizanju svijesti, ali i u konkretnim problemima pomogli roditeljima da donesu pravu odluku. Osnovna ideja jeste promjena paradigme od posmatranja škole i roditelja kao dva paralelna sistema do toga da se, u procesu obrazovanja dece, do toga da se ta dva sistema u stvari međusobno prožimaju, pomažu i zajednički rade na rešavanju konkretnih problema, u ovom slučaju vršničkog nasilja. Aida Zukolić je roditelj i kaže da je imala priliku da vidi nasilje u školskom dvorištu. Ona kaže da je ključna uloga roditelja u procesu rada sa djecom i njihovog obrazovanja. Jer roditelji baš treba da utiču na svoje vaspitanje deteta, koliko roditelji, mislim i da profesori, nastavnici, učitelji. Projekat nosi naziv Obrazovanje djece naša odgovornost, a podržan je od strane UNICEF-a, Srbije u pokretu i Fonda za otvoreno društvo.